Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Prema poslednjim podacima u Srbiji su potvrđena 62 nova slučaja koronavirusa, a preminulo je još troje pacijenata. Tako se ukupan broj obolelih od početka pandemije izazvane koronavirusom popeo na 10.178, dok je bitku s ovim virusom izgubilo ukupno 218. Direktor klinike za infektivne i tropske bolesti Kliničkog centra Srbije, Goran Stevanović, izjavio je danas da se epidemija koronavirusa u Srbiji ne gasi, već smiruje i da će novo oboleli biti i tokom juna, možda i kasnije. S druge strane, ministar zdravlja Zlatibor Lončar kaže da ukoliko se građani budu ponašali odgovorno i pridržavali mera, Srbija ima šansu da se do kraja juna izbori sa virusom korona. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su izmene i dopune zakona o izboru narodnih poslanika, izmene zakona o lokalnim izborima i izmene i dopune zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Izmene i dopune zakona o izboru narodnih poslanika i izmene zakona o lokalnim izborima odnose se na očuvanje zdravlja od zarazne bolesti COVID-19 u izbornom procesu, s obzirom na to da i dalje postoje preporuke o poštovanju određenih pravila ponašanja, koje se pre svega odnose na fizičko distanciranje, s obzirom na to da nisu sve stranke koje žele da učestvuju na izborima predale liste, one će nastaviti proces prikupljanja potpisa, a osim javnih beležnika potpise birača će overavati i opštinske i gradske uprave. Za izbor narodnih poslanika potrebno je 10.000 potpisa, a rokovi za predaju lista na oba nivoa su 15 dana pre održavanja izbora. Osnovni sudovi i dalje mogu da overavaju potpise birača, ali samo u opštinama i gradovima u kojima nema javnih beležnika. Izmenama i dopunama zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti povećava se najniži iznos novčane kazne za kršenje propisa o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti sa 30 na 50.000 dinara. Na evidenciji nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje neposredno pred proglašenjem vanrednog stanja bilo je prijavljeno 515.145 osoba, dok se 6. maja na evidenciji nezaposlenih nalazi 512.691 osoba, što je za nešto više od 2.000 manje, saopštilo je danas Ministarstvo za rad, zapošljavanje, socijalna i boračka pitanja. Prijava za jednokratnu novčanu pomoć od 100 evra punoletnim državljanima Srbije počinje u petak 15. maja i trajeće do 5. juna ove godine. Prijava je moguća telefonom ili putem portala Uprave za Trezor, dok oni koji primaju penzije i novčanu socijalnu pomoć ne moraju da se prijavljuju, jer će za njih isplate krenuti automatski. Prilikom prijavljivanja preko portala Uprave za Trezor ili telefonskim putem preko kontakt centra, čiji će broj biti objavljen neposredno pred početak prijave 15. maja, građani će ostavljati tri podatka: jedinstveni matični broj građana, registarski broj važeće lične karte i naziv banke kod koje je otvoren račun ili žele da im bude otvoren račun. Nakon prvih prijava od 1. juna na navedene račune očekuje se i uplata prvog novca. Radovi na rekonstrukciji kolovoza na deonici od Novih Banovaca do petlje Nova Pazova počeli su danas i trajaće do 1. juna, navode u Putevima Srbije. Za saobraćaj će biti zatvorena leva kolovozna traka, a saobraćaj će se tokom izvođenja radova preusmeravati na preticajnu desnu kolovoznu traku, u kojoj će se saobraćaj odvijati dvosmerno. Radovi će biti obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom opremom i signalizacijom, dodaju u Putevima Srbije. U Putevima Srbije kažu da su završeni radovi na demontaži i montaži zaštitne odbojne ograde na bankini i u srednjem pojasu na državnom putu 1. reda broj 1 na deonici od petlje Stara Pazova do petlje Novi Banovci u oba smera, koji su započeli tokom vikenda. Šalteri u policijskim upravama i stanicama na kojima građani mogu podneti zahteve za izdavanje ličnih dokumenata i obaviti druge poslove iz nadležnosti MUP-a počeli su danas sa radom. Građani na ovim šalterima mogu da obave poslove prijave prebivališta i boravišta građana, podnesu zahtev za izdavanje ličnih karata, pasoša, vozačkih dozvola, registracije vozila, oružja, državljanstva, kao i da podignu ta dokumenta. Uprava za upravne poslove preporučuje građanima da zahteve za prvu registraciju i promenu vlasništva vozila, promenu podataka upisanih na saobraćajnoj dozvoli i druge zahteve vezane za registraciju vozila policijskim stanicama i upravama šalju preporučenom poštom. Spisak dokumentacije potrebne za ove poslove građani mogu naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova, a uz dokumentaciju potrebno je dostaviti i kontakt telefon podnosioca zahteva preko koga će biti obavešten o terminu za uručenje dokumenata.
Registracionim nalepnicama za vozila će se od 1. jula 2020. godine izdavati isključivo na tehničkom pregledu vozila, a građani kao i ranije termin za podnošenje zahteva za ličnu kartu i pasoš mogu zakazati preko portala e-uprava, a lična dokumenta kojima je istekao rok važenja za vreme vanrednog stanja važiće do okončanja postupaka i donošenja odluka po zahtevima za izdavanje ličnih dokumenata koji budu podneti u roku od 30 dana od prestanka vanrednog stanja. Prijavu prebivališta za novorođeno dete, roditelji sa skeniranom dokumentacijom i drugim potrebnim podacima mogu podneti elektronskim putem na e-mail državljanstva.lk.uup@mup.gov.rs. Ministarstvo unutrašnjih poslova ističe da je prilikom posete policijskim upravama i stanicama potrebno poštovati propisane mere zaštite. Danas su svoja vrata otvorile i vrtići u celoj Srbiji, a tako i na teritoriji Staropazovačke opštine. S radom su počele obe predškolske ustanove na teritoriji opštine, Radost i Poletarac. U vrtiće se vraćaju deca čiji roditelji ne mogu da nastave da rade od kuće i koja imaju potvrdu izabranog pedijatra da su zdrava. Narodna kuhinja u Staroj Pazovi, koja funkcioniše pri lokalnom Crvenom krstu, počinje sa radom u sredu, 13. maja, s obzirom da su korisnici tokom vanrednog stanja bili obezbeđivani lunch paketima. Podsetimo, svakodnevno se u ovom delu Srema pripremi i do 750 obroka, koji se korisnicima dele na 11 punktova u opštini. Najviše korisnika ima u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u Golubincima. U akciji dobrovoljnog davanja krvi, koja je održana juče u Novim Banovcima, za građane ovog mesta i Podunavlja učestvovalo je 49 davalaca, od kojih je krv dalo 43. U Crvenom krstu u Staroj Pazovi, koji je organizator zajedno sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine, ističu da je akcija bila odlična i do kraja ove nedelje, 15. maja, u najavi je još jedna u preduzeću Gorenje. Istraživačka stanica Petnica će i ove godine organizovati letnju naučnu školu, obrazovni program za osnovce koji školske 2019. odnosno 20. godine pohađaju 7. razred. Programi će biti realizovani u septembru i oktobru. Rok za prijavljivanje kandidata je 15. jun, dok će izbor učesnika obaviti stručni tim Petnice, a sve potrebne informacije mogu se naći na zvaničnom sajtu www.petnica.rs. Staropazovačko društvo za afirmaciju invalida Feniks sutra 12. maja obeležava krsnu slavu Svetog Vasilija Ostroškog u hramu Svetog proroka Ilije od 9 časova. Služit će se sveta liturgija, posle koje će uslediti obred rezanja slavskog kolača i izbor kuma u narednih godinu dana. Proto Jeri Nikola Despot kumstvo će predati novoj kumi Mirjani Sokolović, socijalnoj radnici. Predsednica društva Jelica Despot poziva članove da se pridruže obeležavanju krsne slave. Inače, ovo društvo postoji 26 godina i ima preko 60 članova. Ministarstvo omladine i sporta objavilo je preporuke za nastavak trenažnog procesa u svim sportskim objektima vrhunskih i ostalih sportista u primjeni mera prevencije i smanjenja rizika prenošenja virusa i saopštilo da nastavak treninga počinje od danas. Treninzi se mogu nastaviti ukoliko se omogući pridržavanje svih uslova i mera utvrđenih preporukom, a koliko god je moguće trebalo bi da se održavaju napolju. Sportistima i trenerima se preporučuje da na trening dolaze pojedinačno, po mogućnosti u opremi, uz izbjegavanje korišćenja slačionice. Korišćenje slačionice i tuš kabina je moguće samo ukoliko postoji opcija da se nakon svakog korišćenja obavi dezinfekcija prostorije. Tokom pojedinačnih treninga preporučuje se da sportisti drže razmak minimum 5 metara. Sutra nas očekuje prolazno na oblačenje mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima, s grmljavinom uz umereni jak severozapadni vetar i pad temperature. Najniža temperatura od 12 do 16, najviša dnevno od 18 do 25 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike mogu izazvati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih i osetljivih osoba. Opte se naročito savjetuje bolesnicima sa varirajućim krvnim pritiskom i astmatičarima. Reumatski bolovi su mogući kao meteoropatska reakcija. Svim učesnicima u saobraćaju preporučujemo povećanu koncentraciju. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.